U istočnom Mediteranu nepoznata borbena letelica približila se američkom B-52 direktno iz sirijskog vazdušnog prostora. To je izazvalo zabrinutost američkih pilota. Kasnije se ispostavilo da je najverovatnije reč o ruskom Suhoju 27. Par američkih bombardera B-52 iz drugog bombarderskog krila poleteo iz vazduhoplovne baze Barksdale u Luizijani. Pratili su ih lovci i tankeri američkog ratnog vazduhoplovstva te lovci vazduhoplovstva Saudijske Arabije. Let je tekao normalno. U Sredozemnom moru avionima se pridružio Eurofighter Typhoon Kraljevskog vazduhoplovstva Velike Britanije koji je podržao tanker KC-10 holandskog vazduhoplovstva. U regiji Kipra neidentifikovani avion prišao je holandskom tankeru, navodi se na web stranici AviaPro. Kasnije se ispostavilo da je najverovatnije reč o ruskom Suhoju 27. U NATO-u je incident izazvao veliku pometnju, jer ranije ruski avioni nisu leteli tako daleko od sirijskog vazdušnog prostora. Možda je rusko ministarstvo odbrane konačno odlučilo da deluje u ovom regionu malo jače nego što je delovalo do sada. Očigledno da će od sada bilo kakve pretnje biti na vreme suzbijene.